Put oslobođenja, put povjerenja. Federacija i dalje uvjetno rečeno bez novca. Na sastanku predstavnika federalne vlade i kolegijuma oba doma parlamenta koji je održan jučer nije postignut dogovor o održavanju sjednice na kojoj bi bio razmatran proračun za 2018. godinu. Sve više je očito, ali jasno da zbog narušenih odnosa između SDA i HDZ-a Bosne i Hercegovine život u federaciji mora stati. Na jučerašnjem sastanku se o budžetu najmanje pričalo, rekli su po završetku sastanka iz SBB-a. Budžet će podržati čim SDA i HDZ ispeglaju svoje odnose. Novi razgovori su zakazani za ponedjeljak, a navodi se da će se do srijede znati termin sjednice. Svjesni smo i svoje odgovornosti i važnosti donošenja proračuna, ali isto tako i važnosti očuvanja partnerskih odnosa, sve u interesu i građana i naroda u federaciji. Ja se nadam evo da ćemo u ponedjeljak ovo što smo sve danas otvorili privesti kraju i da ćemo evo uskoro imati sjednice oba doma parlamenta. Mi evo nastojimo da prevaziđemo ovo stanje i nadam se da ćemo vrlo brzo federaciju uvesti u jedan, da kažem, zakonit finansijski ambijent. Mi imamo evidentan problem funkcioniranja većine i svo vrijeme smo razgovarali o otklanjanju nesuglasica u partnerskim odnosima. Ono što je dobro jeste da postoji volja, prvenstveno od onih koji su i najviše zategli svoje polazne tačke, dakle SDA i HDZ. Budžet jeste ključan dokument, ali kako kažu iz naše stranke, trenutna situacija više nije pitanje dogovora između SDA i HDZ-a, već je pravo pitanje kakav su to budžet uopće pripremili. Postavlja se također pitanje hoće li opozicija dobiti priliku da raspravlja o budžetu. Ono što je trenutno možemo posvjedočiti je jedna, da tako kažem, ucjenjivačka politika prije svega od strane HDZ-a koji očito želi kroz ovu situaciju nepostizanja dogovora da dovede ili da ucijeni svi u nas, građane i građanke federacije, da pristanemo na neke druge političke ciljeve koje se trenutno dešavaju na drugim nivoima vlasti. Mi u cijeloj ovoj situaciji kao SDP i kao opozicija trudimo se da budemo što konstruktivniji. Mi smo im već i poručili ukoliko im je problem da se dogovore oko budžeta. Mi smo spremni da razgovaramo o tome na neki način da podržimo odluku o privremenom finansiranju kako ne bi institucije Federacije BiH dovele u pitanje svoje funkcionisanje, da se ne bi dovele u pitanje isplate prema svim onim socijalnim kategorijama koje inače idu iz budžeta Federacije Bosne i Hercegovine. Iz naše stranke dodaju da strankama SDA i HDZ nije u interesu da dogovor koji se postigne ne bude povezan sa nekim drugim političkim ciljevima. Ja mislim da je ovo pitanje, dakle, prijedloga HDZ-a izmjena izbornog zakona i da se kroz budžet zapravo pokušava izvršiti pritisak u odnosu na partnere. Stav Demokratske fronte po pitanju budžeta je jasan. Budžet nije realan. Budžet od 2,8 milijardi uz zaduživanje federacije od nekih 600 miliona konvertibilnih maraka je neprihvatljiv, jer smatraju da su građani Federacije Bosne i Hercegovine dovoljno zaduženi. Mislim da će sjednica biti zakazana vrlo brzo i da će u stvari ponovno ucjena HDZ-a prema SDA uspjeti, kao što je to bila praksa i do sad. Što se tiče ostalih stvari, ostalih tačaka dnevnog reda koji smo imali na prekinutoj sjednici, mislim da one neće biti sprovedene, upravo zato jer su one u stvari u interesu građana, a ti ljudi, mislim, prvenstveno na SDA i na HDZ ne rade u interesu građana. Opozicija tvrdi da se SDA i HDZ ucijenjuju, utrkuju i varaju, te da su promjene hitno potrebne. Prije svega radi se o jednoj potpuno neodgovornoj, neozbiljnoj, nedosljednoj parlamentarnoj većini koja danas nije u stanju da se dogovori koji je danas dan, mjesec i godina, a kamoli oko nekih bitnih strateških stvari za građane, za federaciju BiH. Iz naše stranke navode da su prepoznali igru, te da neće pristati na nju. Smatraju da sve dok ne bude većeg pritiska građana, ne možemo očekivati skoriju odluku o budžetu.